kao ministar spoljne trgovine i ekonomskih odnosa, ja sam ujedno i koordinator za saradnju Bosne i Hercegovine sa našom prijateljskom zemljom Kinom. Radujem se sve većem prisustvu, pa i na ovom sajmu predstavnika i kompanija iz Kine, i ove godine ih je više nego što je to bilo na predsjednim sajmovima. Uvjeren sam da znamo da je Hrvatska zemlja partner sljedeće godine, a da ćemo vjerovatno za godinu ili dvije imati Kinu kao zemlju partnera ovog najvećeg sajma u Bosni i Hercegovini. 那所以这个外交部长我非常高兴的看到今年有那么多的中国的商人中国的企业家出席进的莫斯特展会那么这个出席的规模呢比以往任何一年都要多那么虽然说我们都知道了克罗地亚将会是明年莫斯特展会的主宾国那么我也真心的希望能够在一年之后两年之后能够由中国作为莫斯特展会的主宾国莫斯特展会是渤海最大的展会 razmjena raste iz godine u godinu i mnogo su stvari bolje nego što su bile prethodnih godina, ne samo kada je u pitanju robna razmjena, kineske investicije sve su prisutnije u Bosni i Hercegovini. Jedna od najvećih kineskih investicija u Bosni i Hercegovini termoelektrana Stanari upravo je završena u skorom vremenu, a u pripremi su dvije velike investicije vrijedne preko milijardu eura. Radi se o dva velika energetska projekta, Tuzla blok 7 vrijedan oko 600 miliona eura i termoelektrana Banović i dva kapitalna projekta za Bosnu i Hercegovinu koja će, rekao bih, unaprijediti energetski sektor Bosne i Hercegovine, ali sa modernom i ekološki prihvatljivom tehnologijom. Sve je to dio jednog, rekao bih, velikog projekta 16+1, odnosno Kine i 16 zemalja centralne i jugoistočne Europe, gdje je Bosna i Hercegovina ravnopravno može da učestvuje i da podvuče značajan dio sredstava po najpovoljnijim uslovima koji se danas mogu dobiti bilo gdje u svijetu. Mislim da smo veoma blizu i da na predstojećem Sarajevo Business Forumu, gdje će, rekao bih, centralna tema biti saradnja Kine sa 16 zemalja, da upravo na ovom forumu 4. i 5. maja možda jedan od ovih projekata i potpišemo kroz, rekao bih, zvaničan ugovor. Mislim da su pripreme odmakle do te mjere da možda možemo da se nadamo da bi mogli do tog trenutka da se spremimo i da potpišemo bar jedan od ova dva velika projekta. Bosna i Hercegovina se raduje predstojećem velikom samitu, odnosno biznis forumu, u kojem će Kina da učestvuje po prvi put u ovakvom obimu sa velikim brojem svojih najvećih kompanija, sa jednim brojem svojih provincija, i bit će to prilika da se predstavi na najbolji mogući način. Mi se nadamo da ćemo kao zemlja biti dobar organizator, a sve vas pozivamo da posjetite ovaj vrlo, vrlo važan događaj. Naravno, sve zainteresovane firme, mala i srednja preduzeća, preduzetnike pozivamo također da posjete firmu, odnosno da posjete Ningbo i tamošnji ekspo posvećen zemljama centralne i jugoistočne Europe koji će se održati u junu mjesecu ove godine. 那么呢，我们也希望，能够有更多的两国的中小企业能够加强交流。我们也欢迎更多的波黑的企业家能够到中国多走走看看，能够去，尤其是中国的这个宁波每年一年一度举行的这个十六加一投资经贸博览会去看一看。我 skoro petomilijonskom gradu učestvovat će i druge okolne zemlje. Bosna i Hercegovina će imati svoj štand, kompanije iz Bosne i Hercegovine mogu da izlože svoje proizvode, a Ministarstvo spoljne trgovine i ekonomskih odnosa pomoći će svim kompanijama da lakše prisustuju kroz određene finansijske benefite ovom važnom ekspo na kojem sam bio i prošle godine i na kojem ću lično predstavljati Bosnu i Hercegovinu i ove godine. Savjet ministara ostaje opredeljen za unapređenje i intenziviranje saradnje sa prijateljskom Kinom.
波黑的部长会议呢，也致力于加强和友好的中国的各领的合作和关系。Ja kao koordinator za saradnju sa ovom prijateljskom zemljom uvjeren sam da ćemo za vrijeme mog mandata našu saradnju i spoljnotrgovinsku razmjenu podići na još jedan veći nivo, da će Kina biti praktično jedan od pet najznačajnijih partnera i u spoljnotrgovinskom bilansu najvažnijih partnera Bosne i Hercegovine. Potencijal za unapređenje postoji i na jednoj i na drugoj strani, kao ovaj današnji naš susret i ova mala prezentacija bude taj jedan dobar početak i evo na samom kraju sve vas pozdravljam, zahvaljujem još jednom i želim sve najbolje. Hvala.第一句我想对中国企业界的朋友们说，波黑是一个对中国非常友好的国家，波黑是一个渴望外来投资来促进本国经济发展的国家，波黑是一个正走在融入欧洲一体化道路上的国家，波黑也是一个投资环境越来越好的国家，所以期待着你们更多的来到波黑，到波黑来找寻找商机，寻找发展的机会。Prvo, ovaj, ja bih želeo da ovaj pred kineskim ovaj predsjednicima, dragi prijateljima iz Kine, da ovaj kažem da je BiH ovaj jedna prijateljska zemlja ovaj Kine i koji očekuje puno stranih investicija da razvija svoju ekonomiju, koja je jedna zemlja koja se ovaj nalazi na putu ka evropskoj integraciji, koji ovaj se zalaže za poboljša svoje okruženje, za privlačenje stranih ovaj investicija i koje očekuje da ovaj kineske proizvodnike da dođu da nađe ovaj šanse za biznis ili poslovne šanse u BiH. 第三句话，我想对来自其他国家的企业界的朋友们说，中国和波黑的合作永远是开放的，我们向第三方、第四方开放，希望有更多的朋友能够加入到我们合作当中来。Ja bih ovaj ovu treću rečenicu reći prijateljima, predsjednicima iz treće zemlje, što ovaj saradnja između Kine i Bosne i Hercegovine je otvorena prema trećoj i prema četvrtoj zemlji i dragi prijatelji iz treće i četvrte zemlje, vi ste dobrodošli da učestvuje u našoj saradnji. 最后我想说，中国驻波黑大使馆将继续发挥桥梁的作用，为你们各种形式的合作来牵线搭桥。Na kraju ja bih rekla reći da ovaj kinesko veleposlanstvo, kineska ambasada ovaj u Bosni i Hercegovini je spremno da služi kao most za ili u saradnji između predsjednika i ovaj spremno da ovaj ponudi pomoć i podrške vama. Sa ove pozornice, osim pozdrava koji upućujem vama ekscelencijama, dragim gospodarstvenicima, mogu poručiti da će Vanjsko-trgovinska komora Bosne i Hercegovine biti slijepi pratitelj svih aktivnosti vijeća ministara, a posebno Ministarstva vanjske trgovine na putu zbližavanja, pojačavanja naše vanjsko-trgovinske razmjene i svih aktivnosti koje se tiču jedne i druge zemlje. 今天呢，我要向所有的向陈波大使阁下，向所有的到场的企业界人士问好。那么除了问好呢，我也想说，波黑的外贸商会呢，将会在未来呢，成为所有在波黑部长会议，尤其是波黑外经贸部框架下所开展的，旨在增强中波波中两国各领域合作，尤其是经贸合作的活动当中呢，我们都会扮演着非常积极的一个角色，都会跟踪这些活动的进展。Ministar Šarović je zaboravio da kaže da, a znamo, jer smo razgovarali, nismo zadovoljni vanjsko-trgovinskom razmjenom, nismo zadovoljni obimom, obzirom na naše prijateljske odnose, obzirom na mogućnosti, i mi ćemo zaista i jedni i drugi dati sve od sebe da ta suradnja stigne na što veću razinu. 那么我想呢，沙鲁奇先生您也忘说了一个非常重要、非常重要的一点，
就是说我们现在对波中两国的贸易往来或者贸易规模呢并不满意，那么这个不满意呢是出于我们现在所有的这么好的一个友好的一个关系，那么我们也想说我们将会尽己所能呢将我们的贸易往来贸易合作提升到更高的水平。Excelencije, odnosno ambasadorici, sam obećao da ću pojedinačno obići svakog izlagača kineskog sutra i vidjeti koje su mogućnosti povezivanja, da li ih možemo spojiti s eventualnim kupcima ili s urednicima i računajte na moju posjetu moju i mojih kolega kako bismo te kontakte uspostavili. 那么呢，我在我的企业，那么呢，来看一下有没有这种建立合作的可能，有没有在波黑找到代理商、找到购买商的一个可能。Obično svi kažu želim vam uspjeh u promoviranju vaših proizvoda i usluga. Ja kažem bit ću vam na usluzi da se to uspješno provede. 那我将会在我们双方的经贸合作取得成功的时候呢，愿意为中方效劳。Još jednom, dobro došli u Mostar, dobro došli u Bosnu i Hercegovinu, na sajam, komora je uvijek uz vas. 再次向大家表示欢迎，欢迎你来到 Mostar， 欢迎你来到波黑，那么我们的外贸商会呢，永远和您在一起。好，谢谢。